Grupa huligana nedavno je u jednoj paljanskoj kafani napala goste i tom prilikom teške tjelesne povrede zadobili su Stefan Knežević, koji se još nalazi na bolničkom liječenju, i Đorđe Janković. Napadači su koristili pištolje i drvene palice, a radi se o osobama koje su na uslovnoj slobodi jer se terete za ubistvo Damira Ostojića u septembru 2018. u Banja Luci i ubistvo dva policajca u Sarajevu u oktobru iste godine. Dežurni tužilac okružnog tužilaštva u Istočnom Sarajevu napad je međutim okarakterisao kao narušavanje javnog reda i mira i napadače pustio na slobodu. Meni samo nije jasno dokle ovo vodi. Šta treba da radimo? Da prodam auto, kupim pušku i držim je u krilu. Jer ne znam drugačije. Imam dvoje djece. Treba djete da izvede na igralište i da sjedim na klupi i držim pušku u krilu. Ja ne znam drugo kako. Oni šta god tu radi, njih pusti. Ne znam šta da radi. Ili da zađem po palama, hvatam jedno po jedno i davim rukama. Među napadnutim osobama te večeri bio je i Vladimir Blagojević, vlasnik privatne firme, kojem su napadači, kako tvrdi, ranije tražili reket. Kad se to sve završilo, uputili su mi prijetnju da će mi sve popaliti. Pa ne znam, eto nek pali ako to treba da se desi. Znači, ako... Prijavio sam gore u centar ovdje, ali niko ništa na tom pitanju nije poduzeo. Znači, momci koji su tu te prijetnje izvršili i ovaj slučaj koji su izazvali, znači, oni su prošli sa blažom kaznom, narušavanje javnog reda. Sivo strah po palama je, jel treba svi da se naoružamo, da gledamo, da rješavamo te probleme samo ili zajedno, ili da gleda vlast da riješi nešto, ili da treba da nas poubijaju, jel to treba. Mene su zapala auto 2018. godine. Jedan od povrijeđenih mladića, Stefan Knežević, sin je pripadnika Belih Vukova, odlikovanog i ranjavanog borca odbrambeno-otadžbinskog rata. Borci se pitaju da li tužilaštvo pokušava da zataška ovaj napad, kao što su, kako tvrde, zataškali i ubistvo njihovog komandanta Srđana Kneževića. Ja sam dobio informaciju da je kad je policija odradila taj dio posla uveče, da su priveli te huligane, a kad su trebali da ih zadrže, taj nekakav tužilac je rekao nema osnove za krivično djelo, pa su ih odmah sutri dan pustali da bi oni tuda po palama ojnali, veselili se, pjevali. Huligani koji narušavaju mir ovdje u palama, normalno ne mogu ljudi ni šetati, ni djeca ići u školu. To je stvarno bezobrazluk od naše vlasti, od naše države. Zašto i ta naša vlada i ministarstvo te tužioce koji ne rade svoj posao ih ne mijenja, ne skida ih s pozicije? Udruženje Beli Vukovi uputilo je nadležnim institucijama zvaničan zahtjev da se napad na Stefana Kneževića i Đorđa Jankovića okarakteriše kao krivično djelo pokušaj ubistva. Traže da se, kako kažu, kriminalci sa debelim policijskim dosjeima zatvore kako bi prestali da šire strah i paniku u palama.